Danas se širom sveta obeležava 8. mart, Međunarodni dan žena, a u Srbiji će biti propraćen brojnim manifestacijama i skupovima. Predsjednica koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost i vicepremijerka Zorana Mihajlović izjavila je da položaj žena u Srbiji nije lak i da nije baš na zavidnom nivou, a da je zapravo najteže ženama na selu. Smatra se da negde 60% žena nema ostvarenu penziju, a da samo je 17% žena vlasnica imanja, što im onemogućava dobijanje kredita i ostvarivanje neke vrste poslova. Ovaj Međunarodni dan ustanovljen je kao znak sećanja na 1909. godinu i na štrajk žena u Chicagu, kao i u Njujorku, gde je više od 150.000 žena izašlo na ulice tražeći veće plate, bolji položaj u društvu i kraće radno vreme. Ujedinjene nacije su 1977. godine ustanovile 8. mart kao međunarodni praznik, a od 1914. godine se on proslavlja i u Srbiji. Požarevac je jedan od gradova koji također proslavlja ovaj praznik. Na ulicama ulični prodavci sa svojim suvenirima i najlepšim poklonom za žene cvećem. A o tome smo se uverili i u nadaleko poznatoj cvećari Ljiljan u centru grada, gde se munjevitom brzinom izrađivao buket za buketom. A pripadnici samo po nekim mišljenjima jačeg pola imali su šta da kažu. Najpre da čestite 8. mart i šta za njih predstavlja ovaj praznik. Čestitam svim ženama 8. mart, želim puno zdravlja, uspeha, sreće i sve najbolje. Želim da čestitam 8. mart. Poštovanje prema pripadnicima lepšeg pola, mada ja pripadam onim ljudima koji poštuju i želim da svaki dan bude 8. mart. Pa poželao sam za 8. mart sve što svake godine, da svakog dana bude 8. mart za žene, a koleginicama sam kupio prigodne poklone. Najlepši pokloni čestitke za praznik namenjen ženama poželili su i ovi ozbiljno pripremljeni za televizijsko snimanje građani Požarevca.